Obrazovni profil elektrotehničara informacijnih tehnologija u tehničkoj školi osposobljava učenike za izradu softverskih aplikacija, kreiranje i razvijanje baza podataka, statičkih i dinamičkih web prezentacija, održavanje i proveru sigurnosti informacijnih sistema. Ovaj obrazovni profil usmjeren je na primjenu teorijskih znanja u praktičnom kontekstu. Ima precizan program nastave koji prati tokove 21. veka. U okviru planova i programa koristi se materijal i svetski priznati kurseva. Imaćete prilike da vidite kako se znanja stečena na časovima uspešno primenjuju u praksi. Pred vama je Piroso, robot koji su kreirali prošlogodišnji maturanti zajedno sa svojim mentorom. Razvijan je na principu sistema za upravljanje robotskom rukom sa 5 stepena slobode. Ti stepeni predstavljaju spojeve na robotskoj ruci gde ona može da se savija i rotira. Servomotor koji se koristi za ovu ruku ima mogućnost rotiranja od 0 do 180 stepeni. Kontroliše se pomoću upravljačke jedinice za koju se Piroso povezuje preko porta. Njegovo ime je simbolično pirotski robotizovani sonar. Piroso može da se koristi kao alarmni sistem, sonar sistem ili digitalni merač daljine, a učenici tehničke škole će imati privilegiju da ga koriste na časovima robota.